Specifičnost studijskog programa Muzička teorija i pedagogija na Filumu ogleda se u mogućnosti sticanja znanja iz dve oblasti, muzičke teorije i muzičke pedagogije. Sama struktura programa osmišljena je tako da obrazuje jedinstven profil muzičkog kadra za obavljanje pedagoškog rada u predškolskim i školskim ustanovama za opšte obrazovanje, kao i za predmete solfeđo i teorija muzike u osnovnim muzičkim školama. Takođe, ono što dopunjuje navedeni studijski program odnosi se na izborne predmete iz oblasti muzike u medijima, gde se studenti dodatno osposobljavaju za rad u ustanovama kulture, umetnosti i medija. Studijski program Muzička teorija i pedagogija godišnje upisuje 20 studenata, a kompetencije koje se stiču odnose se na funkciju kvalitetnog obavljanja teorijsko-pedagoške delatnosti iz oblasti muzike, kao i afirmisanje muzičke kulture i umetnosti u oblasti medija. Sa aspekta nastavka obrazovanja, studenti nakon završenih 4-godišnjih studija osnovnog obrazovanja ostvaruju preduslov za dalje usavršavanje na master akademskim studijama na istom fakultetu. Način studiranja je usaglašen sa evropskim standardima, tako da je nastava organizovana kao kolektivna, ali se maksimalno potencira individualni pristup studentu. Primarni ciljevi studijskog programa odnose se na sticanje znanja i razvijanje sposobnosti kroz pedagoški i analitičko-teorijsko-metodološki način sagledavanja muzike i razvoj kritičkog mišljenja koji se primenjuju u praksi.